Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsjednica Skupštine Ana Brnabić rekla je da je doneta odluka da svi lokalni izbori koji je trebalo da se održe u julu i avgustu budu kada i beogradski, dakle 2. juna. To će zahtevati izmenu zakona o lokalnim izborima, rekla je Brnabićeva. Ana Brnabić je na konferenciji za medije rekla da je uz konsultacije sa predsjednikom Vučićem doneta odluka da se za 2. jun raspišu svi izbori. Nakon 17 dana razgovora sa svim poslaničkim grupama ili najvećim brojem koji su se odazvali pozivu, donela sam u konsultacijama sa predsjednikom Vučićem odluku da prihvatimo zahtjev opozicije grupisane Oko Srbije protiv nasilja i Novog DSS-a NADA, koji su mi predložili ovo tokom razgovora, dakle da raspišemo sve one izbore kojima je vrijeme padalo za jul i avgust, te da ih raspišemo sve za 2. jun, rekla je Brnabićeva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je danas akreditivna pisma novog ambasadora Ujedinjenih Arapskih Emirata Ahmeda Almenhalija, istakavši da je Srbija ponosna na prijateljske veze i strateško partnerstvo sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Spremni smo da održimo intenzivan politički dijalog i razmjene poseta na visokom i najvišem nivou i u narednom periodu i time damo dodatni impuls razvoju naše sveukupne saradnje, naveo je predsjednik Srbije. Vučić je saopštio i da je još jednom zahvalio predsjedniku Ujedinjenih Arapskih Emirata Mohamedu bin Zajedu na iskrenom prijateljstvu i spremnosti da ličnim angažmanom pomogne i podrži Srbiju i naš narod. Direktor Srbijagasa Dušan Bajatović rekao je da su se stvorili uslovi da gas pojeftini za industrijske potrebe ili za one koje su na slobodnom tržištu. Pojeftinjenje će, kako je rekao, od maja biti 15%, dodajući da će se to osjetiti na junskoj fakturi. Do kraja godine obećava i priključenje oko 70.000 domaćinstava na gas. Od danas počinju radovi na rekonstrukciji asfalta na centralnoj raskrsnici u Staroj Pazovi. Radovi će trajati narednih 10 dana. Radit će se parcijalno, odnosno totalne obustave saobraćaja preko centra neće biti, ali on će se zbog radova odvijati otežano i iz tog razloga nadležni apeluju da vozači u saobraćaju koriste alternativne pravce, to jest da ne idu kroz centar Stare Pazove. Bezbednost dece u saobraćaju treba da je prioritet svakog društva. Opština Stara Pazova u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije i ove godine za najmlađe učesnike u saobraćaju obezbedila je besplatna dečija autosedišta. Najmlađi sugrađani poznati su kao najosjetljivija kategorija učesnika u saobraćaju. Na ovaj način utiče se na bezbednost dece i na odgovorno ponašanje roditelja, a ujedno se i pomaže roditeljima. Lokalna samouprava već nekoliko godina unazad poklanja dečija autosedišta, a ove godine podelit će oko 300. Građani su, uprkos poskupljenjima aranžmana, više nego prošle godine zainteresovani za putovanja, izjavio je direktor Nacionalne asocijacije turističkih agencija Aleksandar Seničić i naveo da su poskupele putarine do Grčke, kao i takse u hotelima i apartmanima. Kada je reč o Grčkoj, omiljenoj letnjoj destinaciji srpskih turista, naveo je da se i ove godine očekuje da oko milion naših turista letuje u ovoj zemlji. Putarine su poskupela za više od 20% zbog većih radova na obilaznici oko Soluna, prolazit će se kroz grad, što je i preporuka, ali se valja pripremiti na gužve, rekao je on i dodao da će polovina svake plaže u Grčkoj biti dostupna bez ležaljki. Pred kraj dnevnika sledi jedna zanimljivost. Naime, već četvrtu godinu Evropska unija u Srbiji organizuje konkurs Oni su heroji. Cilj je da javnosti predstavi najinspirativnije i najhrabrije pojedince koji nesebično čine dobra dela i tako pružaju primer solidarnosti čitavom društvu. Tamara Koštro iz delegacije Evropske unije u Srbiji navodi da heroj može biti svaki punoletni građanin Srbije koji se tokom prošle godine istakao svojim dobrim delima prema svojim sugrađanima ili široj zajednici.
Prijava se, kaže, vrši na sajtu onisuheroji.rs tako što se na naslovnoj strani popuni formular u kome predlagač detaljno opisuje zašto baš tog nekog predlaže za heroja, koje delo ga kvalifikuje za to. Za heroja nekog može da kvalifikuje volonterski humanitarni rad, pomoć zajednici, deci, starijim osobama sa različitim oboljenjima. Ukazuje da prijava na konkurs traje do 3. maja do 12 časova. Sutra umereno do potpuno oblačno, na severu i zapadu uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima ponegde sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Najniža temperatura od 3 do 7, najviše od 13 do 17 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.